Jubilarna 10. Maglenijada. Požeški rock festival ove godine u dvodnevnom izdanju 30. juna i 1. jula. Ljudi, 30. juna nastupaju Đorđe David i Death Soul sa Ivanom Peters, Fade Out, Požeška Filharmonija i Moon Dance. Ti nisi Julija, jer nisam Romeo, noću sam nešto gadno pojel. 1. jula nastupaju Party Breakersi, Istok, Drum i Mišajl Bob Vidaković. 10. Maglenijada, Trg slobode u Požegi, 30. juna i 1. jula od 20 sati.